Prva rođena beba iz opštine Šid u novoj godini je mala Sara iz Gibarca. Rodila se kao treće dete u porodici Branislave i Miloša Savića. Imam devojčicu od 8 godina, devojčicu od 4 godine i ovo nam je treća devojčica koje su sestre dale ime Sara. Sara je rođena 3. januara ujutru u 4:15. Po rođenju je imala 3 kg i 950 grama i dugačka je bila 51 cm. I ovom prilikom želim da se zahvalim lokalnoj samoupravi, predsjedniku Zoranu Semenoviću i njegovim saradnicima što će danas posjetiti našu porodicu. I još jednom hvala im na svemu. Danas je ovu porodicu posjetio predsjednik opštine Šid Zoran Semenović sa svojim saradnicima kako bi im uručio prigodne poklone. Opština Šid prvorođenoj bebi iz naše opštine poklanja 50.000 dinara, a sve ostale bebe dobijaju po 12.000 dinara. Predsjednik Semenović je danas poneo poklone i za starije Sarine sestrice Lenu i Nađu. Vrlo sam srećan što danas smo mogli da ih obiđemo. Beba je izuzetno dobrom stanju, lepa je, zdrava je, majka je dobro, cela porodica je srećna i ovim putem želim da im poželim svu sreću u 2023. godini, da ova lepa porodica Savić i u narednim godinama se proširuje. I pre svega bih podržao da svi mladi bračni barovi, da svi koji planiraju kod nas u opštini zasnivaju svoje porodice, da radimo na tome da imamo što veći povećan broj dece, da merama koje Vlada Republike Srbije sprovodi preko Ministarstva za brigu o selu i svim ostalim merama koje su i preko drugih ministarstava bude dovoljan razlog i podsticaj da natalitet u našoj opštini se poveća i da opština Šid za 10 godina ne bude opština sa najmanjom stopom nataliteta u Sremu. Sarini roditelji, baka i deda, iskazali su veliku sreću i radost zbog prinove u porodici, a svojim gostima kao pravi gostoljubivi domaćini priredili su prigodno posluženje.